Allah te barek vatala u osnovi čuva roba zbog njegove iskrenosti, zbog njegove dobrote grudi, zbog čistoće srca, zbog ihlasa, zbog iskrenosti. Jusuf alihi salatu wasalam. Pogledajte. Kao malo dijete, njegova braća su ga bacila u bunar. Drugi ljudi došli, uzeli ga i prodali ga u Egiptu kao roba. Rob. Daleko od kući. Lijep, kaže Allahu poslanik, Jusuf je bio pola ljepote dunjalučki. Lijep. Neoženjen. Rob. Žena ga zove. Ona lijepa, ona ugledna. Zaključala vrata, kaže Allah Dželšanu, وَغَلَقَتِلْ أَبْوَابْ. Dobro zatvorila vrata, ne može niko unići. 7-8 faktura, svi idu u tom pravcu. Jusuf još nije bio poslanik. Da se ono da zove njoj na blud. Njegova gospodarica ga zove. Lijepa. Ugledna, zatvorila vrata, on mlad, daleko od svoje kući, rob, lijep. Šestiš da nekoga od nas zvizni kakva ozgur s trećeg sprata? A mi bi skočili odmah gore, bolan, u momentu na federima. Kaže Allah tebarek ve taala, kezalike li nasrife anhu su'e wal fahša, innehu min ibadina al muhlasin. Ona njega kaže, bujrum, hajde. Kaže on, ma'az Allah, ma Bože, sad ću da ja to učinim. Kaže Allah Jeršanu, kezalike li nasrife anhu su'e wal fahša, innehu min ibadina al muhlasin. Tako mi njega sačuvasmo od tog poroka i od tog grija, zato što je bio naš iskreni rob. Allah ga sačuvao. Hoće da te Allah sačuva u ovim današnjim teškim vremenima, kad zvižđe od svake strane zvižđe i zovu, onda moraš očistiti svoje namjere prema Allahu te barek ve taala.